I danas u većem delu zemlje je pretežno sunčano vreme, a oblačnost koja će preći preko severnih i zapadnih delova zemlje uslovit će kratkotrajnu kišu. Temperatura je u postepenom porastu, danas u Srbiji do 33 stepena, u petak i do 35. Pretežno sunčano i toplije u većem delu naše zemlje. Samo će u severnim i zapadnim krajevima biti malo i umereno oblačno, a uz lokalni razvoj oblačnosti ponegde se očekuju kratkotrajna kiša ili pljusak s grmljavinom. Najviša dnevna temperatura od 27 do 33 stepena.